Pratite program radio televizije Stara pauzova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije danas su počeli zvanični razgovori predstavnika Srbije i misije Međunarodnog monetarnog fonda povodom prvog razmatranja rezultata novog programa makroekonomskih i strukturnih reformi podržanog instrumentom za koordinaciju politike. Delegaciju Srbije predvodila je guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković, koja je i guvernerka Srbije u MMF-u, a u razgovorima su učestvovali i predstavnici Ministarstva finansija i privrede. Misija MMF-a koju predvodi James Roof, boraviće u Beogradu do 4. oktobra. Delegacija Srbije koju predvodi predsednica vlade Ana Brnabić učestvuje u Njujorku na 73. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Premijerka danas prisustvuje prijemu koji organizuje američki predsednik Donald Trump. U delegaciji je i šef diplomatije Ivica Dačić. Ana Brnabić će se obratiti Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u četvrtak 27. septembra. Iako je Srbija smanjila stopu nezaposlenosti ispod 12%, cilj je da u budućnosti ona bude 2%, izjavio je ministar za rad Zoran Đorđević na otvaranju skupa direktora Nacionalnih službi zapošljavanja jugoistočne Evrope kojem je domaćin Beograd. Kako ističe, sve izraženiji nedostatak kvalitetnih radnika u regionu, ali Srbija ne bi trebalo da uvozi radnike, već da ih školuje i stimuliše da rade u svojoj državi. Opština Stara Pazova obezbedila je besplatan prevoz na regionalni sajam privrede koji se održava 27. i 28. septembra na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi. Potrebno je da se svi zainteresovani građani lično prijave u kancelarijama mesnih zajednica ili da telefonskim putem ostave svoje podatke najkasnije do srede 26. septembra do 12 časova. Na osnovu tih spiskova prevoz do sajma biće besplatan za sve zainteresovane posetioce. Direktorka Instituta za javno zdravlje Batut, Verica Jovanović, kaže da je stiglo 40.000 MMR vakcina i da će do kraja nedelje biti podeljene u domovima zdravlja. Vakcinacija je jedina zaštita kako se ne bi ponovila epidemija malih boginja, napominju Institutu Batut i najavljuju da će za mesec dana ponovo biti distribuirana nova količina vakcina. Na poljima Srbije u toku je berba kukuruza, kojim je u odnosu na prošlu godinu zasejano manje, ali se očekuju veći prinosi zbog odličnog roda. U staropazovačkim matarima poljoprivrednici berbu privode kraju, obrađeno je više od 80% zasejane površine, a ogled je pokazao da je ovogodišnji prinos rekordan i kvalitet zrna odličan kako rane, tako i kasne sorte. Prema prognozama ministarstva, privrede biće preko 7.000 tona roda, što, kako kažu, će uticati i na rast bruto domaćeg proizvoda. Podsećamo, u Srbiji ove godine kukuruzom zasejano oko 900.000 hektara, 20% manje nego pre nekoliko godina. Međutim, manje površina nadoknadiće duplo bolji rod od prošlogodišnjeg. Zbog elektromontažnih radova, sutra 25. septembra u Starim Banovcima u periodu od 9 do 14 časova bez napajanja će biti sledeće ulice: Zdravka Jekića od početka do broja 11.30, Pere Čobanovića, Milenka Pevca, Dimitrija Tucovića, Milana Rakića, Nikole Tesle, Mladena Stojanovića, Vuka Karadžića, Save Kovačevića, Veljka Vlahovića, Slobodana Perezića, Moše Pijade, kao i deo stambenih zgrada koje se napajaju sa trafostanice Dunav 3B. Odbojkašice Omladinca iz Novi Banovaca osvojile su Kup Vojvodine nakon što su pobedile odbojkašice Inđije sa 3-0 u setovima. Utakmica je odigrana u sportskom centru Inđija pred nešto više od 200 gledalaca. Predvođene trenerom Markom Nikolićem, odbojkašice Omladinca su bez prevelike muke savladale rivalke iz Inđije, koje su samo u pojedinim momentima pružile ozbiljniji otpor Novobanovčankama. Pehar kapitanu Omladince Ivani Lichtler uručio je Petar Bogunović, predsednik Odbojkaškog saveza Vojvodine. Za Omladinac ovo je jedan od najvećih uspeha, dok je za klub iz Inđije sam plasman u finale bio jedan od značajnijih rezultata u novijoj istoriji kluba. U sedmom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Omladinca upisali su nova tri boda, ovog puta na gostujućem terenu protiv Mladosti u Bačkom Jarku. Dunav je igrao bez golova u Pančevu protiv Dinama 1945, dok je Radnički u Novoj Pazovi pretrpeo još jedan poraz. Ovog puta uspešnija je bila Crvena zvezda iz Novog Sada sa 2-1. U šestom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac je na svom terenu pobedio ubedljivo sa 4-0 LSK Laćarak. Jedinstvo je pretrpelo ubedljiv poraz u RDVIK-u od Stoge 4-0, dok je Sremac u Kisaču odigrao bez golova sa ekipom Tatra. Sutra ujutru hladno sa mrazem tokom dana, pretežno sunčano i sveže, vetar umeren i jak severozapadni, najniža temperatura od 4 do 10, najviša dnevno od 16 do 20. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.